Ministarstvo odbrane raspisalo je javni oglas za obrazovanje 3 kadeta za potrebe Vojske Crne Gore na grčkim vojnim akademijama, počev od iduće studijske godine. Konferencija o regionalnoj saradnji i bezbjednosti koju organizuje Skupštinski odbor za bezbjednost i odbranu biće održana danas na Cetinju. Najavljeno je učešće predsjednika Odbora za bezbjednost i odbranu i šefova stalnih delegacija pri Parlamentarnoj skupštini NATO iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Makedonije, Slovenije i Srbije. Funkcioneri Demokratskog fronta Andrija Mandić i Predrag Bulatović tražit će od Vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića da objasni na osnovu kog rješenja i zakona su oni tajno praćeni i prisluškivani. Specijalno državno tužilaštvo je pribavljanjem i objavljivanjem prepiske iz mobilnih telefona u potpunosti postupalo u skladu sa Ustavom i crnogorskim zakonima i međunarodnim konvencijama i odlukama Međunarodnog suda pravde i Europskog suda za ljudska prava, saopšteno je iz ove institucije. Crnogorska komercijalna banka i njeni zaposleni obezbijedit će ljetovanja za 15 najhrabrijih vatrogasaca. Iz CKB-a podsjećaju da tokom velikih požara koji su zahvatili nekoliko crnogorskih opština, crnogorski vatrogasci zajedno sa građanima uz podršku vlade i međunarodnih organizacija danonoćno brane teritoriju i imovine Crne Gore na velikom broju teško dostupnih lokaliteta. U zemljotresu koji je potresao dijelove Grčke i Turske nije stradao niti je povrijeđen neko od crnogorskih državljana, saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova.